U Osiponici je svečano otvorena nova ambulanta u kojoj će pacijentima ovog i okolnih sela, osim primarne zdravstvene zaštite, u buduće medicinsku pomoć pružati i lekari specijalisti. Uručene su i zahvalnice gradonačelnici doktorki Jasni Abramović, direktorki Doma zdravlja doktorki Vesni Ivković, doktoru Ivici Jeftiću, članu gradskog veća, profesoru Prvoslavu Markoviću i mnogim donatorima koji su pomogli sređivanje i opremanje seoske ambulante. Gradonačelnica dr. Jasna Abramović uručila je 18 ugovora o dodeli stipendije učenicima srednjih škola, studentima osnovnih studija i drugog stepena studija za školsku 2013-2014. Godinu. Sredstva su odobrena za 73 stipendista. Stipendije će se isplaćivati u 10 rata, a mesečni iznosi su 8.000 dinara za studente, odnosno 5.000 dinara za učenike. U toku su redovne prijave za korisnike boračko-invalidske zaštite. Korisnici do 15. marta treba da se jave sa ličnom kartom u sobu broj 65 u Gradskoj upravi Smederevo. Javno preduzeće za stambene usluge i toplifikaciju odlučilo da februarski račun svim korisnicima umanji za 20%, a redovnim platišama odobri i dodatni popust od 10% umjesto dosadašnjih 5%, ukoliko februarski račun plate do 25. marta. Održano je pojedinačno prvenstvo Srbije u krosu u Sučinu. Na pobedničkom postolju sa osvojenom zlatnom medaljom i titulom prvaka Srbije našao se Milan Vladisavljević, atletičar Atletskog kluba Smederevo u kategoriji mlađih juniora, ostvarivši ubedljivu pobedu sa prednošću od nekoliko stotina metara. Pobedu su zabeležili veterani kluba Disić Verica i Sekulić Lazar i okitili se zlatom. Kristijan Ristić osvojio je 8. mesto i uspeo da donese bodove klubu. Banjani Nemanja je osvojio 14. u kategoriji starijih juniora, a Stanojević Emilija je osvojila 15. mesto u kategoriji starijih pionirki. Na otvorenom školskom prvenstvu u gimnastici, koje je organizovao Savez za školski sport u kategoriji od 1. do 4. razreda, najuspešnija bila je osnovna škola Dositej Obradović. U kategoriji od 5. do 6. i od 7. do 8. razreda najbolji su bili učenici osnovne škole dr. Jovan Cvijić. Učenici gimnazije plasirali su se na dalji rang takmičenja. Naredno takmičenje u gimnastici biće održano u subotu u Kostolcu. Razvedravanje sa sunčanim intervalima tokom dana. Maksimalna temperatura oko 12 stepeni.